Čega policija nije ispitivala eventualnu umešanost Luke Pejovića u ubistvo Slavka Ćuruvije, najveća je zamerka advokata odbrane optuženih za taj zločin. General Rodoljub Milović, kao svedok na današnjem glavnom pretresu, rekao je da je tadašnji ministar unutrašnjih poslova Dušan Mihajlović zahtevao da se javnost obavesti da je slučaj rešen i da su ubice Luka Pejović i Predrag Jokić, što su policajci odbili. Milović je rekao da su se Pejović i Jokić žalili suprugama i članovima porodice da ih neko lažno označava kao potencijalne ubice Ćuruvije. On je bio njihov lice koji im je davalo informacije u vezi nekih krivičnih dela i tako dalje, pa su imali razloga da ga čuvaju. Međutim, nije postojao apsolutno ni jedan razlog da se ne pokrene krivični postupak u situaciji gde je postojao validan dokaz, prepoznavanje Branke Prpe, obavljeno na način da je ona prethodno opisala lice koje prepoznaje. Milović je rekao i da su se Jokića, naročito Pejović, plašili za svoju bezbednost zbog svega, što nije bilo bez osnova. Naime, obojica su ubijeni u razmaku od 40 dana. Prvo krajem oktobra 2000. Jokić u Balkanskoj ulici ispred zgrade u kojoj je živeo, a zatim i Luka Pejović početkom decembra iste godine. Branka Prpa nije ni jednog trenutka prepoznala Luku Pejovića kao izvršioca. Rekla je da on po liku liči na onoga koji je izvršilac. To znači sličan po liku, a ne da je on. Prema tome, Branka nije izvršila ni jednog trena prepoznavanje lica koje je ubilo Slavka Ćuruvije. Na završetku današnjeg ročišta sudsko veće je kao neosnovano odbilo zahtev odbrane da se optuženi Ratko Romić i Milan Radonjić puste na slobodu, posle čega je nastavak suđenja zakazan za 21. februar. Prema optužnici Ćuruviju je ubio Miroslav Kurak koji je u bekstvu, a saučesnici su mu bili Romić i Radonjić koji su uhapšeni u januaru 2014. Kao nalogodavac optužen je nekadašnji načelnik resora državne bezbednosti Radomir Marković.